Pred vama je dakle predlog odluke o prvoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za 2023. godinu i shodno Zakon o budžetskom sistemu, Zakona o lokalnoj samoupravi i statutu grada, moguće je donošenje rebalansa, kako mi zovemo, budžeta za 2023. godinu, shodno istim zakonima kao što se donosi odluka o budžetu. Odlukom o prvoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za 2023. godinu, budžet se uvećava za 147.023.000 dinara, tako da ukupno planirana sredstva iz svih izvora su 2.139.880.000 dinara, a iz izvora 01, takozvani prihodi budžeta, uvećavaju se za 70.904.000, a iz drugih izvora gde smo rasporedili višak prihoda koji je ostao na kraju 2022. godine, gde smo uveli sredstva iz međunarodnih donacija koje se očekuju ili su već ugovori zaključeni sa tim međunarodnim organizacijama, takođe za sredstva od drugih nivoa vlasti koje se uvećavaju za 13.128.000 dinara, dobrovoljni transferi od fizičkih i pravnih lica se uvećavaju za 421.000 dinara, neraspoređeni višak prihoda iz ranijih godina uvećava se za 55.250.000 dinara i neutrošena sredstva od drugih nivoa vlasti 7.807.000 dinara. Dakle, u ovim prvim rebalansima smo i utvrdili, odnosno uneli smo sve promene koje su nastale promenom rešenja iz tekuće budžetske rezerve i rešenjem o promeni apropriacija. I moram reći da se budžet sada iz izvora 01, da budžet iz izvora 01 iznosi 1.964.838.000 dinara, a do ukupnog iznosa su ostali izvori. To su socijalni doprinosi, sopstveni prihodi, međunarodne donacije, transferi od drugih nivoa vlasti, neraspoređeni višak prihoda i neutrošena sredstva od donacija i neutrošena sredstva od drugih nivoa vlasti. Ukupni tekući prihodi su, dakle, 1.976.429.000 dinara, odnosno 92,36%. Zatim, klasa 8 ili prodaja nefinansijske imovine iznosi 69.405.000 dinara ili 3,24%. I neutrošena sredstva iznose 94.046.000 dinara ili 4,36%. Uvećanje je, mi smo razmatrali i videli smo da tokom prvog kvartala došlo je do povećanja određenih prihoda, ja neću to da čitam, je to detaljno dato u obrazloženju, a najveće povećanje imamo kod poreza na imovinu obveznika koji ne vode poslovne knjige za 23 miliona dinara, porez na prenos apsolutnih prava je 9 miliona dinara i porez na zarade se takođe uvećava za 10 miliona dinara. Što se pak rashodnog dela tiče, mi smo i rashode usaglasili sa rashode i izdatke usaglasili sa primanjima, prihodima i primanjima i on je isti kao što su prihodi i primanje, iznosi 2.139.880.000 dinara, a od toga najveći su tekući rashodi 1.769.485.000 dinara ili 82,69%, zatim izdaci za nefinansijsku imovinu su 15,85% ili u apsolutnom iznosu 339.094.000 dinara i za izdaci za otplatu glavnice iznose 31.301.000 dinara, 1,46%. Taj kredit se završava 2026. godine, krajem novembra.
Inače, što se tiče rashodnog dela, mi možemo detaljno govoriti o svakom delu, odnosno o svakom programu koji je menjan, ali najbitnije je reći da smo ovoga puta imali samo promene kod dva razdela, znači kod razdela gradskog veća, a najveće promene kod razdela 4 kod gradske uprave. Znači, ne menja se razdeo skupštine, razdeo gradonačelnika i razdeo javnog pravobranilaštva grada Zaječara. Što se pak tiče gradske uprave, ja moram reći da su ovde došle do promene i usaglašavanja, znači onih pozicija koje su, smo videli da je potrebno ih povećati ili uvrstiti ove neraspoređeni višak prihoda, tako da smo najveće promene, ja ću samo reći da smo najveće promene imali kod izvora 0,1 za ovih 70 miliona koje uvećavamo budžetske prihode, to je kod dela za 7 miliona i 200 smo uvećali priključak na distributerni sistem električne energije za potrebe realizacija projekta Čista Srbija, to je kanalizaciona mreža, zatim uvećali smo tekuću budžetsku rezervu za 35 miliona dinara, imali smo uvećanje kod kamata, odnosno servis javnog duga, to je za sredstva potrebna za plaćanje kamata za pozajemljeni mazut i za sredstva za otplatu kamate kod ovog dugoročnog kredita i tu smo povećali sredstva u iznosu od 6 miliona i 808 hiljada dinara. Imali smo jedno povećanje kod zaštite životne sredine, pre svega se odnosi za povećanje kod škole Đura Jakšić. Tu ćemo od ministarstva zaštite životne sredine dobiti 12 miliona 063 hiljade dinara za uređenje kotlarnice i naše učešće je 2 miliona 593 hiljade dinara. Ja dalje ne bih čitala, ove druge su promene koje su nastale kod predškolskog, kod osnovnog obrazovanja, kod kulture, vrlo male i skoro upodobili smo potrebe za mogućnost funkcionisanja ovih ustanova i organizacija. Hvala lepo.